A nama stigle gošće iz Beograda i jedan gost iz okoline Niša. Dobro jutro, želim, ja ću ovako redom. Dejan Mitić, Udruženje za lokalni razvoj Kamenica, dobro jutro. Jelena Stojanović iz Državne lutrije Srbije. Jelena, dobro jutro i vama. Dobro jutro. I Tanja Bjelanović, koja nam dolazi kao predstavnik, ajmo Tanja da nam Balkanskog fonda za lokalne inicijative. Tako. Ja sam htjela da kažem BC i F, ali neću, pretpustit ću to. To je poznata skraćenica ovoj za cilj. Konkurs Dobrota, tako se zove. Državna lutrija Srbije u saradnji sa Balkanskim fondom za lokalne inicijative objavljuje 4. konkurs. Jelena, šta je cilj ovog konkursa? Pa, Državna lutrija Srbije je još 2009. godine u saradnji sa Balkanskim fondom za lokalne inicijative pokrenula program Donacija Dobrota sa ciljem da unapredi kvalitet života i položaj socijalno najugroženijih kategorija stanovništva u Srbiji. Cilj ovog 4. konkursa, a do sada smo inače raspisali i realizovali 3 konkursa. Prvi je bio namenjen podršci deci bez roditeljskog staranja, a druga 2 poboljšanju položaja i kvaliteta života starih osoba kao najmarginalizovanije grupe građana u Srbiji. Ovaj 4. konkurs je pokrenut sa ciljem da podstakne međugeneracijsku saradnju, razvoj međugeneracijske saradnje i prednost na konkursu će imati projekti koji baš podstiču međugeneracijsku saradnju, na primjer pomoć starih osoba mlađim, ne znam, na primjer projekti koji podržavaju i podstiču učenje, na primjer pomoć starih u učenju deci iz disfunkcionalnih grupa, zatim pomoć mlađih starijim osobama koje žive u staračkim domaćinstvima, koji su bolesni, nepokretni i tako dalje. Dobro, projekat Treće doba iz Kamenice kod Niša danas će biti prezentovan u Niškom medija centru. Otkud vi na ovom konkursu, Dejane? Evo prilike da nam pojasnite šta ste to učinili pa da zaslužite neka sredstva. Pa ovako, Udruženje za lokalni razvoj Kamenice u ranijim godinama 2 puta dobilo podršku Državne lutrije Srbije. Pre svega mi smo razvili jedan vaninstitucionalni model socijalne podrške namenjen starim licima u ruralnom području koji je pomalo inovativan i jedinstven u Evropi. I dobili smo podršku da ga razvijamo do tog nivoa da je zaista možda jedini, ajde da kažem, u Evropi. On jednostavno, ovo što je upravo Jelena rekla, postoje razni vidovi pružanja socijalne podrške, a da ne mora oko toga da se grade institucije sa kafe kuvaricama, vozačima i to. Nekad je sasvim dovoljna i dobra volja, dobra reč. Tako da, konkretno u tom našem projektu, mi smo razvijali vršnjačku podršku, grupe za samopomoć starima, posmatrajući tu